želim da vas pozdravim u ime grada Pirota, mada mislim da niste prvi put ovdje i da znate da je grad Pirot domaćin i grad sporta. Ako je neki prvi put ovdje, razumijem da ste vi prvi put ovdje, nadam se da će se uveriti da je Pirot ovo što sam upravo rekao, grad sporta i grad fudbala. Mi naravno razvijamo sve sportove i što se tiče infrastrukture i što se tiče izdvajanja iz budžeta, imamo pristojna izdvajanja. Cilj nam je da deca u Pirotu mogu da se bave sportom koji požele. A naravno cilj nam je da sport se obavlja u dobrim uslovima i da sportski klubovi imaju pristojna finansijska sredstva. Naravno, bazični fudbal i fudbal uopšte kao najosnovniji sport nam je sport koji najviše novca zahteva iz budžeta, s obzirom da imamo i veliki broj timova u okružnoj ligi, u zoni i u prvoj ligi Srbije, ali naravno i Minimaxi liga kao liga koja populariše sport i uključuje devojčice nam je veoma važna. Tako da se zahvaljujem svim ljudima na dosadašnjoj saradnji. Nadam se da će saradnja biti i nadalje, ako ne mnogo bolje, bar na istom ovom nivou, ali naravno težimo boljem. I zahvaljujem se i regionu Istočne Srbije i rukovodstvu fudbalskog grada, odnosno gradskom rukovodstvu iz fudbala. Pa očekujem zaista da u narednom periodu i poboljšamo uslove i poboljšamo nivo opreme, pa da smo imali i tu podršku i Fudbalskog saveza Srbije i regiona. Ali naravno kontinuirani napredak je veoma bitan. Vrlo mi je drago da čujem da su to ljudi iz Vojvodine i sa Kosova, iz drugih regiona. Dakle, međusobna saradnja, razmjena iskustava, putovanja, druženja su i itekako bitne, pre svega od najmlađih uzrasta Minimaxi lige pa i nadalje. Tako se grade poznanstva koje mogu da budu korisna i van fudbala. Evo, hvala svima i želim vam uspješni rad što god da ste danas planirali, makar se samo i družili.